Mislim da ovo prvo je vrlo jednostavno. Krivo je more. Ko je pjevao? Neki Toni Janković. E, točan odgovor. Taj koji je dobio prvi bod u ovoj neki igri. Neki bezveznjak. Bezveznjak, neki totalni. Da li si ikad mene voljela? Uj, Zlatan Čehiće. Tako je. Ovo je isti. Sportstvo je... On već vodi 2-0. Možda mu se trese ruke, pa zato. 2-0 za Tonija. Livio ne gubi bitku. Ne želiš kraj. Livio? Alin Slavović. Tako je, 2-1. Ulica na lošem glasu. Ko je prvi? Livio? Toni Janković. A, okej. Okay. Evo, 2-2. Ovo je prva verzija. 2-2. Tako? Dva pjevača pjeva, Livio i ja pjeva. Ali ne, tako, ali prva verzija. Ali prva verzija, prva original, verzija. Ja mislim da se radi o originalu. Prva verzija. A ovdje, znaš, ono... Idemo. Ti bez riječi znaš... Ja. Tako je. Kapo kap. Pervalić. Tako je, 3-3. Neizvjesna je borba do samog kraja. Ne brini, sestro, večera sam tvoj. Tifa. Tako je. Šta je ovi to? Sve znaju. Šta je to u tebi? Emir Cerić, Cera. Je li je? To ne bi ni znao. Da. Tako je, Cera, dobro. Cera je to pjeva. Sarajevo ti i ja. Čeha. Dobro. I za kraj, od neba do neba. Pero Galić, ali Toni definitivno razvalio ovom izobom. Čestitam to. Da i ja ničem pobjedim. Tako da mislim da će sljedeću pjesmu pjevati upravo Toni u našoj emisiji. Može? To je najbolji izbor. Idemo naravno... Za pobjednika u kvizu. Toni Janković, legenda. Legenda, naravno.